U Crnoj Gori ima oko 325.000 Facebook naloga. Kada bi iza svakog od njih stajala jedna osoba, ispalo bi da tu društvenu mrežu koristi 52% stanovništva. 55% muškaraca i 45% žena ima nalog na Facebooku, što je otprilike prosjek u regionu. Crnogorski korisnici Facebooka najčešće imaju između 18 i 24 godine i što su stariji, manje su šanse da će imati profil. Najviše kad hoću da odmorim mozak i hoću da čitam neke gluposti. Društvene stranice, više nešto vezano za zdravlje, dnevni magazin ili tako. Više vremena provodim igrajući igrice. Radi komunikacije sa prijateljima, mnogo je, mislim, efikasnije i besplatno, mislim, jeftinije i također za postavljanje fotografija. Crnogorci najčešće lajkuju čak 72.000 puta stranicu Moja Crna Gora namijenjenu razmjeni i objavi fotografija. Na drugom mjestu je strana Novaka Đokovića sa blizu 70.000. To je malo smiješno. 0,013% od ukupnog broja njegovih lajkova. On ima preko 5,5 miliona lajkova. A treća je ova igrica Slagalica na Facebooku koja je strašno popularna i ona ima isto tako 50.000 lajkova. Veoma su popularne strane pjevača narodne muzike i drugih pravaca koji joj sliče. U top 10 strana na Facebooku koje su najlajkovanije Crne Gore je Mina Jahović, koja ima 40.000 lajkova. Neke komične stranice, tako nešto gdje mogu da se nasmijem i tako. To inače, lajkujem neke isto poučne stranice gdje mogu da izvučem nešto što će mi koristiti u životu. Spadate li na primjer među Facebook obožavaoce Novaka Đokovića? Naravno. Ne biste lajkovali Jelenu Karleušu možda? Da. Najlajkovanije kompanije su iz proizvodnje piva i telekomunikacionih usluga. Neke od firmi imaju i po više stotina lajkova iz dalekih azijskih država. U tom svijetu je to industrija. Bukvalno, znači, imaju ljude, djecu koji naprave po 100-200 svojih profila sa raznim mailovima, zato se imaju iste mailove i pasvorde, i daj im neku listu, ovo treba da lajkujete danas, oni sa 100 profila uđu, za 8 sati radno vrijeme lajkuju. Istraživanje je sprovedeno na osnovu podataka sa sajtova koji su specijalizovani za Facebook statistike i prvo je takve vrste u Crnoj Gori, kazao je Radunović.